Bismillahirrahmanirrahim. Doista pripada svaka zahvala uzvišenom Allahu Azza wa Jal. Njemu se zahvaljujemo neizmjerno i od njega pomoć i uputu tražimo. Utječemo se Allahu od zla naših duša, a doista je svaka doista je duša sklona zlu osim ona koja se Allah smiluje. I utječemo se Allahu od zla ili loših naših djela. Koga Allah uputi, taj je upućen i ne može ga niko u zabludu skrenuti. Ako ga Allah ostavi u zabludi pravedno, nećeš naći onog koji će ga na pravi put uputiti. Svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha Azza wa Jal, jednog jedinog koji nema suparnika. Svjedočim da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i poslanik. Najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a najbolji govor je govor Allaha azza ve džel. Najgore stvari po ovu vjeru su one uvedene, a svaka uvedena stvar je novotarija, svaka novotarija je zavoda. Svaka zavoda je u vatri. Ovo je turim, mislio sam malo, jel, da uputim koju riječ vezano za Ramadan, koji savjet i tako. Pa eto, jel, kao što već rekao, zahvala Allahu na svim blagodatima i što nam je omogućio da doživimo i dočekamo još jednom blagoslovljeni mjesec, priliku, veliku priliku za iskreno vjerničko srce. Jednu veliku priliku da se ostvare velika djela. Jer u mjesecu Ramadanu, kao što vam je svima poznato, djela se vrednuju više nego u ostalim mjesecima. Pa navodi se negdje tamo, neki navode i da do 700 puta se vrednu djela. I ovo je mjesec Ramadana, prilika svima nama da popravimo naš odnos sa Allahom Azza wa Jal. Gdje danas i tekako ne možemo vidjeti da se neko može pohvaliti da je sa Allahom u dobrom odnosu, to jest da je upotpunio sve, da ne treba on više, jel, to je to. Taj ko misli, taj je sigurno zaluto, ko misli tako lijepo o sebi, da je, mašallah, haman pa bezgrešan. Pa stoga, jel, pošto je čovjek slab i manjkav, kako kaže Allah, da je stvorio čovjeka slabim, tako je čovjek potreban, jel, uvijek borbe sa samim sobom i vraćanja Allahu Azza wa Jalla. Pa evo, ovo je velika prilika za one koji su prisutni, koji slušaju. Velika prilika ovaj Ramadan da se obnovi iman. Da se obnovi iman i popravi ono što se treba popraviti u odnosu ka gospodaru Azza wa Jal. Pa iman, kao što i znate, da se smanjuje i povećava. Smanjuje se činjenjem grijeha, a povećava se činjenjem hajra, činjenjem ibadeta Allahu Azza wa Jalla. Pa svaki grijeh ostavlja trag i mrlju na srcu. Sve dok srce ne pocrni skroz. Pa kad ostavi grijeh, ta se mrlja tačka, jel, očisti. Pa ovu prilike, jel, samo želim skrenuti pažnju na priliku koja je pred nama, inša Allah, za koji dan
ćemo da doživimo, inša Allah, svima nama pred nosom, što bi rekao. Pa, nemojte, jel, nemarni biti u pogledu toga, ovo je ove prilike, jel, samo savjet i meni i vama. Iskoristimo ovaj mjesec na najbolji mogući način. Obračunajmo sami sebe, dok nam nije Allah obračunao, jel. Znači, vrijeme za obračun, dok se možemo obračunavati, znate i sami, to je dok ne dođe duša do grla, ne dođe, jel, melek smrti. I dok ne, dok ne izađe sunce sa zapada. Dotad ima pravo svako da se obračuna sam sa sobom i da popravi ono što ima popraviti, što je uradio dijela, uradio kad dođe to vrijeme, svi bliži eđel. Ili kad izađe sunce sa zapada, gotovo je, što je bilo, bilo je. Pa hvala Allahu, ovo još, još nije izašlo sunce sa zapada. A evo, još jeđel nije došao, niko ne zna kad je čiji jeđel. Jeđel je vrijeme smrti, jel? Vrijeme dolaska meleka smrti. Može biti danas, može biti sutra, može biti za neko vrijeme. O tom potom, uglavnom doći, ne treba odgađati. Pametan vjernik razmišlja razumom, a ne strastima. Znači upućen, upućen vjernik razmišlja razumom i otklanja, nadvladava razum njegove strasti. A kome strasti nadvladaju razum, taj je na putu propasti. Pa evo prilike, jel, da se obračunamo u ovom mjesecu sami sa sobom i sa našim slabostima. I uz Allahovu dozvolu i pomoć, ko bude iskren u tom obračunu i nadvladat će svoje slabosti Allahovom pomoću i dozvolom. Pa ne imam ja sad tu nešto puno vama reći, ne bih nešto da duljim. Ono, htio sam samo nekoliko riječi, jel, nisam ošte htio sad nešto da izlažem neki, jel, dokaze, nešto ovo, ono, neke argumente. To je nama svima općenito poznato, nego eto, ove prilike, jel, toliko. Pa inša Allahu ta'ala, drugom prilikom, jel, ćemo nastaviti sa našim programom. Molim Allaha azza wa jalla da nam pomogne u borbi protiv naše duše, koja nas navraća na zlo, a i protiv šejtana. Baš kao što se spominje u jednom, u jednim, jel, od zikrova koji imate u Hisnu Muslimu, gdje poslanik, jel, kaže: Allahumma inni a'udhu bike min sharri nafsi wa min sharri shaytani. I prvo poslanik se utječe od šerra nefsa, od zla duše, pa od zla šejtana. Znači, naša je duša veći nam neprijatelj i naše slabosti nego šejtan, jer šejtan u suštini, šejtan je samo pozivač i onaj koji postiče dušu na njena zla koja ima pri sebi, na njene slabosti. Postiče je samo. Postiče i poziva da ispoljava te svoje bolesti. Pa zato utječemo se Allahu, jel, od zla naših duša i od zla šejtana koje navodi na zlo. I da nam Allah pomogne i omogući da ovaj mjesec Ramadan, inša Allahu ta'ala, iskoristimo u što boljem, ajmo reći, imanskom ambijentu, da se popuni ibadetom, kako bi obnovili svoj iman, povećali ga. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم